Turistička sezona za hotelsku grupu Budvanska rivijera bila je izuzetno uspješna, a oko 58.000 gostiju iz više od 40 zemalja svijeta odmaralo je tokom 2010. u kapacitetima te hotelske grupe. Najbrojniji bili su Rusi, zatim gosti iz Srbije, Francuske, Poljske, Njemačke, naše zemlje, te Bosne i Hercegovine, Slovenije, Češke i Rumunije. Broj noćenja ostvaren u ovoj godini za 8,17% više je u odnosu na 2009. a za 1,37% u odnosu na rekordnu 2008. Naročito uspješno poslovao je Petrovački palas, koji je ove godine ostvario najbolji rezultat u posljednje dvije decenije, pa je očekivano priznanje stiglo i sa nedavno završenog sajma turizma u Novom Sadu. Kako bi poslovnu godinu završili uspješno, u menadžmentu su pripremili bogat zabavni program za novogodišnje praznike upravo u palasu. 31. decembra u hotelu Palas će nastupiti Hanka Paldum, Aca Lukas i grupa Regina. 1. januara 2011. Hanka Paldum i Regina. I 2. januara 2011. odlučili smo se za jedan, u stvari, kabare program ili jedan malo show program. Nastupit će Ivan Bosičić i njegove gošće Ivana Knežević i Kristina Savić uz pratnju benda No Comment. A voditeljka sve tri noći će biti Jelena Bačić-Alimpić, poznata jednom širem auditorijumu kao, možemo reći, visprena voditeljka. Cijena trodnevnog aranžmana je 320 eura, četvorodnevnog 365, a petodnevnog 395 eura. Popusti, naravno, za djecu kao i ranijih godina. Prvo dijete do 7 godina ima gratis smještaj i hranu, sve ostalo. Svako sljedeće dijete do tog uzrasta ima 70% popusta i djeca od 7 do 14 godina 50% popusta. I ove godine smo odlučili da nagradimo naše najvjernije posjetitelje. Oni uglavnom nam dolaze iz Crne Gore, 90%. Za sve koji su preko 2 godine bili u palasu, imat će popust od 10%. Za sve uplate do 1. decembra gosti će dobiti dan gratis, saopštila je Tijena Kotarac.